Kada su sredinom januara u vladi Republike Srpske najavljivali da će sredstva za podsticaje umjesto prošlogodišnjih 106 u ovoj godini iznositi 180 miliona maraka, izvlačio se logičan zaključak da će svima koji se bave poljoprivredom biti bolje. Mljekari tvrde da nije tako i da novim pravilnikom i većim sredstvima ne dobijaju ništa više u odnosu na prethodnu godinu. Mi smo ostali, znači, na istome, 25 feninga plus 200 maraka po kravi. To je nerealno, jer budžet je otišao tri puta, mi se ne možemo u to uklapati. Federacija je dobila 45 feninga i još imaju podsticaje i na junice, na bikove, na sve. U Udruženju mljekara Republike Srpske pojašnjavaju zbog čega nisu zadovoljni novim pravilnikom o podsticajima za razvoj poljoprivrede i sela. Kad je podsticaj bio 60 miliona na godišnjem nivou, mi smo imali 30 feningi. Sada kada je 180 miliona, imamo 25 feningi. Pa i same ove cifre govore da ne možemo biti zadovoljni, a u ovo vrijeme kada je sve poskuplo, kada je stočna hrana poskupla, sve poskuplo, s tim ne možemo biti zadovoljni. Farmer iz Gornje Dragotinje Goran Marjanović kaže da su proizvođači mlijeka iscrpili sve zalihe i da je pitanje ko će od njih uz ovakve podsticaje preživjeti ovu godinu. Ja mislim da će klaončar imati pune ruke posla ove godine, jer nerealno je, ne možemo opstati nikako. Znači, ne postoji mogućnost da opstanemo. Jednostavno, došli smo, sve što smo imali rezervi, izvukli smo, nemamo šta. Kurs ćemo sijati iz ambara, ako što tako, i što imamo stajnjaka, to ćemo raditi, jer inače ne možemo drugčije, nemoguće. Na 25 feninga ne možemo opstati. U Udruženju mljekara Republike Srpske ističu da stočari čine 80% poljoprivredne proizvodnje i da je toliki procenat nezadovoljnih novim pravilnikom o podsticajima za razvoj poljoprivrede i sela. Mljekari najavljuju i proteste. Mi ćemo ići u proteste, iako sad više nema toga broja, nemamo tu snagu, jer mnogi su odustali, sela su prazna. I nema ko više posticati. Sada bi najveći proteste izazvali kada bi doveli prazne kuće i sela na proteste. Kada bi uspjeli sa praznim kućama protestovati, to bi bili najveći protesti u državi. U ovogodišnjem budžetu iznos za podršku proizvodnji mlijeka je povećan za 10 miliona maraka i kreće se u model premiranje prema muznom grlu, rekao je resorni ministar. Premija od 0,25 po litri ostaje plus 200 konvertibilnih maraka po muznom grlu. Kada se uzme prosječna mliječnost u Republici Srpskoj, to je povećanje od nekih 5 feninga, što možemo sad konstatovati da će mljekari imati 30 feninga po litri. Onog momenta kad utvrdimo tačan broj muznih grla koji premiramo i budemo krenuli jednom sa prilično i odgovornim odnosom i poštenim radom, vidimo koji je to broj grla koje proizvode mlijeko u Republici Srpskoj u sistemu i iznos nećemo smanjivati. Komentarišući najave protesta, Minić je rekao da se tu radi o jednoj užoj grupaciji, te da ne smatra da je riječ o generalnom stavu mljekara. Obrazlažući novi pravilnik o podsticajima za razvoj poljoprivrede i sela za 2023. godinu, u vladi Republike Srpske su naglašavali da je jedan od ciljeva i povećanje broja korisnika podsticaja i ohrabrivanje poljoprivrednika da nastave postojeću i započnu novu proizvodnju.